Vi znate da smo mi još davne 2015. čim je zakon počeo da se primenjuje, jer u vremenu kad smo se borili da ne prođe u skupštinsku proceduru zakon o radu, izmene i dopune zakona o radu, na mala vrata je prošao zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju, gde su sadašnji i budući penzioneri osakaćeni, ja tako kažem osakaćeni. Tada je uveden institut prevremena starosna penzija. I prema tom članu, famoznom 70a, svako onaj ko ode pre 65. godine starosti u penziju, iako ima 40 godina radnog staža, je kažnjavan doživotno. Znači, za svaku godinu ranijeg odlaska morao je da penzija mu se smanjivala 4,08%. Zamislite, za 5 godina 20,8% se penzija smanjuje trajno penzioneru koji je radio 40 godina. To su oni penali o kojima se priča. Tako je. I mi smo na istoj sednici varednoj uputili dopis Savezu samostalnih sindikata Srbije, s obzirom da je na socijalno-ekonomskom savetu još pre godinu dana, tačnije 18. aprila 2017. naš zahtev prošao i socijalno-ekonomski savet uputio predlog i mišljenje da se penali ukinu. Ministar Zoran Đorđević mora da okrene sve novine u vremenu od 2018. od januara, šta je izjavljivao i šta je posebno naglasio na samo protestu. Samo da podsjetimo, da će do kraja godine biti ukinuti penali. Do kraja, na protestu radnika, odnosno članova sindikata povodom dana 1. maja, on je izjavio i šetao je sa nama, izjavio je da će penali biti ukinuti do kraja ove godine. Juče je izjavio da od toga nema ništa i naglašava da se radi o vladi koja vodi računa o zaposlenima i o penzionerima. I drži reč. Da vlada drži reč. Ako vlada drži reč ovim, neka joj je na čast. Mi smo predlagali i dalje ostajemo pri tome da nakon navršetka 65 godina starosti penali budu ukinuti. Pozivaju se na zemlje u okruženju. Neka mi pokažu u ostalim zemljama u okruženju, ovo je paušalno, postoje penali i u drugim zemljama. Da vidimo kakvi su tamo penali. Da vidimo kakvi su tamo penali. To što je prošlo na socijalno-ekonomskom savetu, to nema veze sa izmenama i dopunama zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Penali i dalje ostaju za malte ne za sve zaposlene, izvršena je po nama nedopustiva diskriminacija za one koji rade na beneficiranim radnim mestima, ali ne za sva beneficirana radna mesta, nego samo za rudare, vatrogasce. I pitam, da li ja iz Pirota treba da pitam, ili mi iz Pirota pitamo ministra Đorđevića, po kom to zakonu o penzijskom invalidskom osiguranju je NN rudar otišao u penziju sa 50 godina starosti i 40 godina radnog staža, kad su izmene i dopune zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju članom 19a propisale da je minimalna ili opšta granica za odlazak u prevremenu starosnu penziju 60 godina starosti, 40 godina radnog staža. Postoji izuzetak gde muškarci mogu, odnosno mogli su u 2015. da odu u prevremenu penziju pod uslovom da imaju, znači 55, nigde se ne spominje 50 godina, on to ponavlja već po peti put, rudar sa 50 godina, rudar sa 50 godina, znači 55 i 40 godina starosti. Sada, u 2018. muškarac može da ode u prevremenu penziju, znači i postoje i opšti uslovi, ali ovi posebni koji su izuzetak sa 57 godine starosti i 40 godina radnog staža. Ja ne znam odakle njemu i po kom zakonu on navodi da je rudar mogao da ode u penziju sa 50 godina starosti.